Današnji sastanak je protekao vrlo, vrlo kooperativno na obostrano zadovoljstvo i ministarstva i nezavisnog sindikata policije. Sve tačke iz oblasti radnopravnog statusa zaposlenih koje smo pokušali da rešimo današnjim razgovorom sa kabinetom ministra i direkcije policije smatramo da smo postigli načelnu saglasnost i da su sve tačke rešene. Najvažnije tačke koje muče sve zaposlene, naše članove sindikata i ostale zaposlene u ministarstvu i članove drugih sindikata, su pokušaj i iznalaženje rešenja da 10.000 koje smo do sada dobijali kao pomoć implementiramo u lični dohodak u platu. Načelna saglasnost je postignuta, sredinom meseca je poslat dopis Ministarstva finansija koje je dalo saglasnost, čeka se samo njihov odgovor, tako da će do kraja godine tih 10.000 linearno ući svima u platu kao povećanje zarade, koje inače i do sad primamo, ali na neki drugačiji način. Druga stvar na kojoj smo posebno insistirali svo vreme je zaštita institucije reprezentativnosti, tako da smo definitivno postigli saglasnost sa sektorom finansije i ljudskih resursa i sa samim ministrom i premijerom da se u budućnosti sporazumi mogu potpisivati samo sa reprezentativnim sindikatima. Sve što se tiče donošenja odluka, pravilnika, uredbi iz radnopravnog statusa i primjena zakona, sporazumi mogu samo sa reprezentativnim sindikatima da se potpisuju, a ostale sindikati da svoja prava ostvaraju preko reprezentativnih sindikata. Naravno da tim postupkom ne utičemo na pravo, zagarantovano pravo poslodavca da razgovara i sa drugim sindikatima, samo uskraćujemo pravo da oni mogu da učestvuju u potpisivanju sporazuma i donošenju odluka za sve zaposlene. Sljedeće tačke se uglavnom tiču striktne primjene posebnog kolektivnog ugovora. On je faktički 2/3 vremena i istekao, a nije došao do pune primjene kolektivnog ugovora, tako da smo određenim uredbama, zakonskim, podzakonskim aktima pokušali da iznađemo rješenje da se jednobrazno vrši primjena posebnog kolektivnog ugovora na teritoriji celog ministarstva. Smatramo sastanak izuzetno uspješnim i očekujemo još bolju saradnju u budućnosti sa kabinetom ministra, sektorom finansije i ljudskih resursa, naravno i sa direkcijom policije. Hvala i vama.